U današnjem video radu analiziram koliko je moćni ruski strategijski bombarder Tu-95 MSM postao još moćniji. Naime, kako izveštavaju ruski mediji, vazdušno-kosmičke snage VKS Ruske federacije su započele da modernizuju strateški bombarder Tu-95 MS u verziju MSM. Ruski mediji javljaju da se modernizacija odnosi pre svega na povećanje borbene sposobnosti ovog bombardera. Jedna od značajnijih promena na ovom avionu je, pored nove avionike i motora, integracija 4 dodatna potkrilna pilona za nošenje krstarećih raketa. Ranije su bombarderi Tu-95 MS mogli da nose ukupno 4 krstareće rakete H-101 ili H-102. Kako piše portal Bulgarian Military, ove rakete mogu biti opremljene konvencionalnom bojom glavom oznake H-101 ili nuklearnom oznake H-102. Nakon modernizacije, bombarderi Tu-95 MSM će moći da nose 2 dodatne rakete ispod svakog krila, a to je 8 raketa tipa H-101 ili H-102. Vojni stručnjaci ističu da je ovo jedna od retkih modernizacija ovog vremešnog bombardera, pre svega što se tiče spoljne nosivosti. Najverovatnije je ruska specijalna vojna operacija u Ukrajini razlog zašto se Ministarstvo odbrane Rusije odlučilo na takvu modernizaciju. Inače, rakete H-101 ili H-102 su izrađene u stealth konfiguraciji i imaju maksimalni domet između 2000 i 3000 km. Konvencionalna bojeva glava kod rakete H-101 je teška 400 kg i može da uništava dobro utvrđene ciljeve u dubokoj neprijateljskoj pozadini. Rakete H-101 i H-102 imaju podzvučnu brzinu leta od 0,75 maha. Bombarderi Tu-95 MS se od početka ruske specijalne operacije u Ukrajini koriste za pogađanje branjenih položaja od velikog značaja duboko u pozadini ukrajinske vojske, a visoko modifikovana varijanta ovog bombardera strateškog doleta je početkom godine izvršila svoj drugi probni let. Saopštenje za štampu koje je objavila United Aircraft Corporation, odnosno UAC, 16. januara ove godine, otkrila je da je strateški raketni nosač Tu-95 MSM izveo novi probni let. UAC Ruska aviokorporacija je potvrdila da su tokom leta ispunjeni svi zadati parametri i da su pregledani poboljšani sistemi bombardera. Kako su dalje naveli iz UAC korporacije, u okviru programa testiranja izvršen je još jedan let duboko modernizovanog nosača rakete Tu-95 MSM. Tokom leta izvršene su sve neophodne provere sistema i opreme. Kako se navodi, radove na Tu-95 MSM bombarderima zajednički izvode stručnjaci iz Tupoljeva i Berijeva. Tu-95 MSM je prototip strateškog nosača raketa, visoko modifikovana varijanta bombardera Tu-95 MS, koja će značajno povećati efikasnost i pouzdanost ovih bombardera. Bombarderi Tu-95 MS, koji su trenutno u službi vazdušno-kosmičkih snaga Rusije, čine oslonac ruske flote bombardera strategijskog doleta. Osnovni model bombardera Tu-95 je prvi put poleteo 1952. godine i uveden je u službu Sovjetskog ratnog vazduhoplovstva 1956. godine. Varijanta koja se danas koristi u ruskim VKS Tu-95 MS je najviše upotrebljena od strateških bombardera u specijalnim vojnim operacijama Rusije, redovno nanoseći udare krstarećim raketama dugog dometa na infrastrukturu i vojne objekte protivnika u svojoj dugoj borbenoj istoriji. Letni test varijante bombardera Tu-95 MSM dolazi u trenutku kada je Rusija intenzivirala angažovanje svoje bombarderske avijacije u Ukrajini i očekuje se da će VKS dobiti nekoliko modernizovanih bombardera Tu-95 MSM i pomoćnih sistema u ovoj godini. Tu-95 MSM strateški bombarder je dobio 4 modernizovana turboprop motora Kuznjecov MK-12 MPM
snage po 15.000 konjskih snaga svaki, što predstavlja svetski rekord u snazi turboprop motora u svetu. Modernizovani bombarder Tu-95 MSM je takođe opremljen savremenim radarskim, navigacionim i sistemima zaštite. Dizajneri su razvili novi pogon za strateški bombarder Tu-95 MSM, koji generiše više obrtnog momenta bez povećanja težine samog motora. Veruje se da novi pogon proširuje domet strateškog bombardera i smanjuje vibracije motora za pola. Prvi let bombardera Tu-95 MSM je obavljen u avgustu 2020. godine. Prema prethodnim izveštajima, unapređeni bombarder ima novi radar sa faznom rešetkom Novela NV1.021, novi sistem za kontrolu leta i prikaz informacija, kao i sistem zaštite aviona Meteor NM2, sposoban da ometa protivničke zemaljske i avionske radare. U poređenju s aktualnom varijantom bombardera Tu-95 MS, unapređena varijanta Tu-95 MSM navodno je sposobna da nosi 8 do 10 više raketa pod svojim ojačanim krilima. Ovaj nerovatno efikasni i zato toliko dugotrajni strateški bombarder u aktivnoj službi od čak 67 godina predstavlja remek dela ruske škole u konstrukciji vojnih vazduhoplova, a sa ovom modernizacijom sigurno će leteti u vazdušno-kosmičkim snagama Rusije bar još 15 godina.